Dobro večer, poštovani gledatelji. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja ukratko izdvajamo. Posjetom i polaganjem cvijeća na turbe generala Mehmeda Alagića u Fajtovcima i na spomenik oslobodiocima na trgu Ljiljana, u Sanskom mostu je protekle subote obilježen 15. april, Dan armije Republike Bosne i Hercegovine. Nizom aktivnosti proteklih dana se na prostoru svih općina i gradova Unsko-Sanskog kantona obilježila 31. godišnjica armije Republike Bosne i Hercegovine. U organizaciji sanskih boračkih udruženja, proisteklih iz odbrambeno-oslobodilačkog rata, u Sanskom mostu je upriličena posjeta turbetu generala Mehmeda Alagića u Fajtovcima, gdje je položeno cvijeće i proučena fatiha. Nakon toga na gradskom trgu ispred centralnog spomen obilježja posvećenog pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine okupili su se preživjeli borci, veterani rata, predstavnici vlasti kako bi se prisjetili datuma kada je formirana Bosansko-Hercegovačka armija. Ovom prilikom je istaknuto kako je cilj sačuvati i prenijeti istinu o značaju i ulozi Armije Republike Bosne i Hercegovine u odbrani suvereniteta i teritorijalnog integriteta naše zemlje, na šta je podsjetio ratni komandant u Armiji Republike Bosne i Hercegovine i nosilac Zlatnog Ljiljana, Senad Kljajić. Ja bih prije svega želio čestitati svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine 31. godišnjicu od formiranja armije, kao i građanima i građankama Sanskog mosta. Armija Republike Bosne i Hercegovine je nešto najbolje što je narod Bosne i Hercegovine, što su Bošnjaci iznjedrili su svoju oružanu silu koja je uspjela sačuvati narod i državu. I jednostavno mi smo se danas okupili da na jedan lijep, dostojanstven, skroman način se prisjetimo tog vremena i vremena formiranja naše oružane sile Armije Republike Bosne i Hercegovine. Znači, kazao bi da je 15. aprila 1992. godine predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine svojom odlukom donijelo uredbu kojom se formira oružana formacija Armije Republike Bosne i Hercegovine, koja je u toku rata izrasla u jednu respektabilnu vojnu silu i na kraju rata mi smo već bili sila koja je krenula u oslobađanje svoje domovine i svi sami znamo da je taj pohod Armije Republike Bosne i Hercegovine prilike ovdje na rubovima Sanskog mosta i zaustavljen. Šta još kazati? Da je 95. godine, evo jedna bitna informacija za sve nas da znamo, jer to govori o karakteru Armije Republike Bosne i Hercegovine, Armija Republike Bosne i Hercegovine je pozvana da 9. maja u Parizu 95. godine učestvuje na paradi formacija koje se borile protiv fašizma, što govori o karakteru Armije Republike Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine je bila zvanična oružana snaga Republike Bosne i Hercegovine za vrijeme agresije na našu zemlju. Osnovana je u cilju očuvanja i zaštite države i njene teritorije, kao suverene, nezavisne i slobodne države svih njenih građana, a datum osnivanja 15. april 1992. godine slavi se kao Dan armije. U historiji će ostati upisana kao jedinstvena vojna snaga, nastala iz čistog patriotizma i hrabrosti, a koja je bilježila brojne velike pobjede koje su osigurale opstanak države i naroda Bosne i Hercegovine. Predstavnici nekoliko udruženja logoraša iz Bosne i Hercegovine, među kojima i članovi udruženja logoraša Sanski most, protekle subote u Batkoviću kod Bijeljine obilježili su 31. godišnjicu otvaranja zloglasnog logora. Logor u Batkoviću formiran je 1. aprila 1992. godine početkom ratnih dešavanja, a kroz njega je prošlo oko 4000 civila nesrpske nacionalnosti iz velikog broja općina iz Krajine, Posavine i Podrinja. Preživjeli logoraši su prilikom posjete obišli hangare u kojima su počinjeni stravični zločini, a za koje, kako je istaknuto, niko još uvijek nije odgovarao.
Udruženje logoraša navode da će nastaviti obilježavati ovaj dan sjećanja i da neće dozvoliti da laž nadvlada istinu. U naselju Krče u mjesnoj zajednici Donji Kamengrad započela je izgradnja nove kuće za petočlanu porodicu Halkić. Prije 2 godine kuća u kojoj žive ugrožena je zbog klizišta koje se pojavilo. Na njoj su nastala brojna oštećenja i više nije upotrebljiva za stanovanje. Kuću nije više moguće popraviti, pa se pristupilo izgradnji novog objekta. Kako bi pomogli siromašnoj petočlanoj porodici Halkić da sanira i izgradi kuću u mjesnoj zajednici Donji Kamengrad na domak Sanskog mosta, dobri ljudi pokrenuli su humanitarnu akciju s ciljem da prikupe neophodna materijalna sredstva. Obzirom da su prikupljena značajna sredstva, započela je izgradnja nove kuće, a treba istaći kako je ranije građevinski materijal stigao kao donacija od Ministarstva za izbjegla i raseljena lica Federacije Bosne i Hercegovine. Mi smo počeli da danas, ako Bog da, temelj, da zidamo ovu kuću što smo dobili materijal od Ministarstva Federacije. Ja sad zahvaljujem prvo ministru Ramić koji nam je dao ovaj materijal koji smo dobili na vrijeme, zastupniku Asimu Kamber, koji je najviše on to ganjao da dobijemo taj materijal, i evo, ako bude uspjelo. I zahvaljujem se među prvima televiziji Sana koji nam izlazi u susret. Uvijek poziv dolazi nam na naše mjesto. Sad bi se zahvalio svima sponzorima koji su do sada donirali za ovu kuću da se krene. Evo, ploča je izlivena, svi se radovi moraju iskupiti. Para iskupiti za ove radove, počeli smo zidati, pa ćemo oko Bog da sad zidati salt ploč, pa idemo dalje. Kareković je istakao kako su se u humanitarnu akciju uključili brojni donatori. On je posebno istakao doprinos Ministarstva za izbjegla i raseljena lica Federacije BiH te bivšeg federalnog poslanika Asima Kambera, čijim zalaganjem je došlo do realizacije ove donacije. Također, značajnije financijske donacije stigle su od strane firme Lager i od brojnih građana. Financijska sredstva prikupili su te predali i predstavnici stranke demokratske akcije Sanski most. Mi smo od početka ove izgradnje kuće uz nju bili, bit ćemo i do kraja. Ovo je Mubarek mjesec Ramazan i mi smo počeli sa obilaskom naših građana kojima je potrebna pomoć. Kod majke Fatime smo danas, ona ovdje je počela izgradnja kuće, naši aktivisti, članovi su prikupili jedan dio sredstava, podržat ćemo i u narednom periodu, podržat ćemo i druge naše građane i naredne sedmice nastavit ćemo sa ovakvim akcijama, obilaskom naših građana, sve do lijepog Bajrama. Kuća se inače vodi na starici Fatimi Halkića, a u njoj žive njen sin Aladin sa suprugom i 2 male djece. Fatima nije krila svoju radost zbog otpočinjanja radova na novom domu. Petočlana porodica živi u teškim uslovima, a treba istaći kako kuća koja je teško oštećena i u kojoj i sada stanuju nikada nije izgrađena do kraja. Radosna sam. Da sam mlađa igrala, pivala bi radosna za sve, ali neka Rajfa, Kambera, neka i sviju, Bog im da, sviju Lagera i sviju. Obzirom da prikupljena novčana sredstva nisu dovoljna da zatvore cjelokupnu finansijsku konstrukciju, humanitarna akcija se nastavlja i dalje, a svi koji žele novac mogu uplatiti na žiroračun koje objavljujemo. Posebnu zahvalnost treba uputiti i mještanima koji su odlučili da pomognu dobrovoljnim radom na izgradnji kuće. Muslimani večeras obilježavaju Lejletul Kadr, najodabraniju noć u mjesecu Ramazanu. Večeras sa dolaskom akšama nastupa Lejletul Kadr, najodabranija i najvažnija noć u islamskom kalendaru. Lejletul Kadr je noć kada je započela objava Kur'ana, te samim tim i noć u kojoj se određuju sudbine vjernika za narednu godinu. U toj noći melici se spuštaju na zemlju, a ista se smatra punom milosti, oprosta i uslišenih molitvi. Povodom nastupajuće najodabranije noći Lejletul Kadra, poruku je uputio glavni sanski imam Mirza Efendija Žerić. Mi se nalazimo na samom kraju ovogodišnjeg Mubarek mjeseca Ramazana. Tačnije, večeras je 27. noć Mubarek mjeseca Ramazana,
koja je kod nas muslimana poznata kao noć Lejletul Kadra ili noć odredbe. Ona je nazvana noć odredbe zbog uzvišenosti i njenog položaja kod uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu, zatim zbog skrivanja mahana i sramota ljudi i naravno zbog toga što uzvišeni gospodar Allah Đelešanuhu prašta grijehe ljudima koji ovu noć provedu u pokornosti Allahu Đelešanuhu. Po pretežnom mišljenju islamskih učenjaka, u noći Lejletul Kadra započela je objava Kur'ana. Uzvišeni gospodar Allah Đelešanuhu u Kur'anu na nekoliko mjesta govori o ovoj blagoslovljenoj noći. Šta više, jednu čitavu kur'ansku suru Allah Đelešanuhu je nazvao Suratul Kadr ili Sura odredbe. Allah Đelešanuhu u ovoj kratkoj suri govori o noći Kadr pa kaže: mi smo ga, Kur'an, započeli objavljivati u noći Kadr. A znaš li ti šta je to noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. U ovoj kratkoj kuranskoj suri koja je poznata većini naših muslimana, Allah Đelešanu ističe 4 odlike noći Kadr. Prije svega, ono što je za nas najbitnije i najvažnije jeste prva rečenica u kojoj Allah Đelešanu ističe da je u noći Kadr započela objava Kur'ana časnog i koja je trajala naravno 23 godine. Dalje, Allah Đelešanu ističe da je noć Kadr bolja od 1000 mjeseci. Islamski učenjaci kažu da čovjek koji provede ovu noć u ibadetu, u pokornosti Allahu Đelešanuhu, ima nagradu kao da je 83 godine ibadetio i stalno na seždi uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu bio. Dalje, Allah Đelešanu ističe da se meleki spuštaju na zemlju zbog odluke svake, kako Allah Đelešanu kaže, i naravno ova noć je nazvana noć Kadr, jer tada, upravo tada, Allah Đelešanu melekima saopštava sudbinu ljudi za narednu godinu. Sve što se tiče ljudskog roda, zemlje i drugih stvorenja koja se nalaze ovdje na zemlji i što se tiče njihove sudbine, biva obznanjeno melekima u toj noći. I ova sura završava riječima da je sigurnost za vjernike i materijalna i fizička i svaka druga u njoj sve dok zora ne svane. Imajući sve ovo u vidu, imajući veliku nagradu koju Allah Đelešanu obećava za sve one koji ovu noć provedu u ibadetu, vjernici muslimani u ovoj noći pojačavaju svoje ibadete, u pokornosti su Allahu Đelešanu, čine namaze, klanjaju dobrovoljne namaze, uče i zikre, spominju Allaha Đelešanu, želeći zadobiti tu nagradu. A poslanik alejhiselam nam kaže, ko provede noć Lejletul Kadra, vjerujući u Allaha Đelešanu i nadajući se njegovoj nagradi, bit će mu oprošteni svi dotadašnji grijesi. Nadajući se da ćemo večeras provesti noć Lejletul Kadra u pokornosti Allahu Đelešanu i nadajući se da će nam uzvišeni gospodar Allah Đelešanu oprostiti grijehe, ja koristim ovu priliku da sve naše sanjane i sanjanke, muslimane, vjernike, pozovem da večeras dođu u džamiju, da posjete svoje mahalske džamije i da zajednički slavimo, veličamo Allaha Đelešanu i da mu šaljemo dove. A mi ćemo posebno učiti dovu koju je učio poslanik Muhammed alejhiselam kada je se obraćao u ovoj noći uzvišnom gospodaru. Naime, poslanik alejhiselam je govorio: Allahumme inneke afuvun, o moj gospodaru, ti si onaj koji praštaš, tuhibbul afe, voliš da praštaš, fa'fu anni, oprosti meni. Molim Allaha Đelešanu da pronađemo noć Lejletul Kadra u pokornosti Allahu Đelešanu i da nam budu oprošteni svi dosadašnji grijesi. Ova sveta noć za muslimane bit će večeras obilježena prigodnim programom u sanskim džamijama, a centralni događaj održat će se u džematu Kruhari. Utakmica između Podgrmeća i Viteza iz Bužima je prekinuta zbog napada domaćeg igrača na glavnog sudiju, dok je Rudar došao do važne pobjede protiv FK Viteza. Derbi začelja 22. kola druge nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine igran je u Sanskom mostu u kojem je Podgrmeć ugostio momčad Viteza iz Bužima. Radilo se o dvoboju klubova sa začelja tabele kojima su bodovi bili izuzetno važni u borbi za opstanak u drugoligaškom društvu.
Prvo poluvrijeme je bilo prosječno sa dosta grešaka i nekoliko poluprilika sa obje strane. Sanski drugoligaš je blagu terensku inicijativu krunisao u 31. minuti golom Ahmeda Porče na odličnu asistenciju Adnana Hamzabegovića. Radost domaćina trajala je do zadnje minute prvog poluvremena kada gostujuća ekipa dolazi do izjednačenja, a strelac je bio Harun Salkić koji se najbolje snašao u 16-tercu domaćina nakon ubačaja iz kornera. Vitez do preokreta i vodstva od 2-1 dolazi u drugom poluvremenu kada Rifet Šahinović koristi neuspjelu ofsajd zamku domaćih odbranbenih igrača. U 75. minuti za sve na terenu i publiku na tribinama dolazi šok. Igrač Podgrmeča mladi Safet Musić donosi nepromišljen, a posebno nesportski potez i svom klubu čini medviđu uslugu. On je nezadovoljan suđenjem i namjerno udara glavom u lice glavnog arbitra Mihrudina Osmančevića iz Travnika. Nakon ukazane ljekarske pomoći, delegat donosi odluku da se utakmica prekine. Interesantno, ali i očekivano su treneri Teofi Grozdanić i Neđa Durić imali različite komentare vezane za dešavanja na terenu. Ja do sad nisam komentarisao uopće suđenje, ali i vi ste svjedoci ovdje, pogledajte sve snimke fino pa će vam sve biti jasno. Evo moj igrač, ja sam i sad pitao, tvrde da je drugi gol 100% pušten iz opsajda, pa ako mi iz utakmice i utakmicu moramo pobijediti sudije, moramo pobijediti, ne tražimo opravdanje za ovo sve, ali neke stvari, prije toga znači penal na Adi. Dolazi do incidenta poslije toga. Zašto ne svira, on je 5 metara tu? Mislim, ovo ne vodi ničemu, meni je žao što je ovako, ja ne mogu ništa da kažem, sada moji momci su podbacili u prvom poluvremenu, loše su igrali, bez obzira što smo mi poveli 1-0, ali mi jednostavno ne možemo protiv sudija. Ovo ja to moram sada javno reći, ne znam, još bi svašta rekao, ali bojim se neki drugi posljedica pa neću. Šteta što je utakmica prekinuta, stvarno je zaista fair i korektna utakmica, dobro je bila, obje su ekipe dale maksimum od sebe i ono, šteta što je prekid bio. Vaše viđenje utakmice? Utakmica dobra. Za moju ekipu kažem da su dobro, ono, malo su bili pa, ono, nisu se našli na početku, ali posle su se organizirali. Vaše komentar? Izjednačili 2-1. Nije korektno suđenje, nema šta. Malo ovaj igrač njihov što je bio nešto nervozan, to je njegov problem. I napravio cijelu ekipu sad problem. Podgrmeč novim porazom lagano tone prema dnu. Trenutno se nalazi u opasnoj zoni na 13. mjestu sa 18 bodova, a isti broj ima i predzadnji Vitez Bužim koji ima utakmicu manje. Sanski drugoligaš se u narednom kolu teško može nadati osvajanju bodova jer ide na neugodno gostovanje kod devetoplasiranog Novog Travnika. Nogometaši Rudara jučer su ugostili momčad FK Viteza. Utakmica je zadovoljila brojnu publiku na tribinama stadiona u Kamengradu. U prvom poluvremenu viđena je borbena i dopadljiva igra. Igralo se otvoreno sa blagom inicijativom domaćina i gosti su se u lijepom svjetlu predstavili u prvom dijelu utakmice. Stvoreno je nekoliko dobrih prilika sa obje strane, ali su golmani bili na visini zadatka. Ipak u nastavku sasvim druga slika na terenu. Potpuna dominacija igrača Rudara, redaju se napadi i 100%-tne šanse, čak su i tri puta pogađane stative, ali lopta jednostavno nije htjela u gol. Mreža gostiju kao da je bila začarana, ali sve do 70. minute kada Mirza Burnić sa nekih 20 metara odlično šutira, golman Viteza Faruk Spahić uspješno interveniše, ali loptu šalje do odlično postavljenog Harisa Međedovića koji precizno pogađa za veliko slavlje domaćina. Međedović je izabran u tim kola. Sasvim zaslužena pobjeda zeleno-crnih što potvrđuju i riječi oba trenera, Ferida Kuželja i Faruka Selmana. Prije svega da čestitam svojim igračima i navijačima koji su opet danas bili u velikom broju na pobjedi. Mi smo se
stvarno trudili tokom cijelom utakmicom. U prvom poluvremenu smo imali naravno taj posjed, ali nismo stvarali baš neke izgledne šanse, dok smo u drugom imali apsolutnu prevlast na terenu i nizale se šanse. Cijelu sezonu imamo taj problem da treba nam mnogo šanse da damo go. Eto, ispostavilo se, iz jedne odbijene smo zabili i ja mislim zasluženo pobijedili, ali čestitam našim protivnikom koji je stvarno danas pokazao zube i vidilo se da je to jedna borbena ekipa koja zaslužuje da bude gore u vrhu tabele. Pa evo, mi sad idemo iz utakmice po utakmicu, mi smo nažalost u tom prošlom kolu izgubili i malo smo te strasti oko tog borbe za prvo mjesto spustili i idemo sad iz utakmice u utakmicu pokušati da sve pobijedimo do kraja, pa kako bude. Prvo čestitam Rudaru, stvarno dočekao utakmice. Mi smo znali kako Rudar igra od prilike, mi smo došli malo bez svog kapitena. Mogli smo, ali onaj, nimalo ne umanjivamo onaj domaćina, onaj pritisko nas je. Mogu i dano negdje riješiti utakmicu, nije. Novom pobjedom Rudar je ostao na drugom mjestu na tabeli sa 47 bodova i još gaji nade za osvajanjem šampionske titule, ali i dalje ima 6 bodova za ostatka za prvoplasiranim Bratstvom, koji ima i utakmicu manje. Narednog vikenda Rudar se u derbiju kola sastaje na gostovanju sa treće plasiranim Kiseljakom. U nastavku informativne emisije donosimo i informacije o vremenskim prilikama. U Sanskom mostu danas oblačno, vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 9, a najviša dnevna 13 stepeni. U našem gradu sutra će biti oblačno, vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura zraka 9, a maksimalna dnevna 13 stepeni. Atmosferske prilike neće biti stabilne, a to će nepovoljno uticati na raspoloženje, radni elan i koncentraciju meteoropata. Vjetar će pojačavati osjet hladnoće, pa hronične bolesnike upozoravamo na potrebu adekvatne zaštite. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana. Učinite to i sutra u 18:30. Hvala za pažnju i do gledanja.